I pozdrav ljudi, znači dobrodošli u novu epizodu Cyberducksa i danas igramo The Very Organized. Znači u pitanju je igra u kojoj kraljemo stvari iz kuće. Da, to je to. Ok, checklist. Rare wine, check. Šta je space? Check. Oh my god! Šta trebamo? Ok, kako se uzma? A tu. Uzet ćemo TV i zablokirat ćemo mu ulaz da ne može ući. Da. Ja ću mu zablokirat ovo sve da ne može ući. Da. Šta je ovo? Ništa, baci sve. Baci jastuk. Na šta će ovaj plan ličiti. Ok, uspjeli smo. Nemoj srat. Oh, man. Sam ovdje bio. Idemo, znači... Ok, tek radio, dobro. Ti kviz! Oh my god! Možda i uspijemo. Ček. Open. Jebem ti, vrat. Oooo, koja odbrana? Sam neću moći. Ok, to mi neće trebati. Wow, money! Ga dolazi komšija, ali neće moći ući. Ček. J. Ok. Fuck you, man. Locked, fuck. Ok, money stack. Shit! A mrš! Od mene je snašao da kradiš, jel? Jeb, kako si ušao pička ti materina? Bježi! Don't kill me, please. Kako ga storč? Ja sam neću skoro dođe. Jebao. Uzet ćemo roštilj kao odbran. Uzet ćemo roštilj, znači. Jeb! Ne! Uzmi kosilicu! Bacit ću kosilicu, da? Shit. Digital kamera, candle... vidi fakat! Gledam ovako... Tik TV! Oh, yes! Šta mi još treba? Evo ga, candle. Vidimo. Radio nam... Šta me ovako... Microwave sam upravo fullio, mislim, u kuhinji. Da. Shit, ne furam. Laptop! A ja, to je trebalo prošlo. Ne. Biciklo je! Garaž. Garage. Džem je garage. A prođi jeb! Prolazi... Kako može uzet? Ok, treba nam konzola, kompjuter, tower. Ok, idemo na sprat, jer vjerovatno na spratu trebamo to sve uzet. Kamera. Evo ga, game konzol. Ok, komša. Ok, computer tower. Gdje je kamera glupa? O da! 1588. 1588. Otključaj! Oh, yes! Oh, yes!
Šta još treba? Digitalna kamera. Gdje je kamera? Gdje je kamera? Bježi! Bježimo! Bježi! Bježi, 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 bježi! Yes! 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 Yeah! Fuck you, nigga! Okej, ništa nam ne treba. Da vidimo. Lawnmower, to je ovo vjerojatno. Da. Stamp album. Šta je stamp album? Ovdje imamo tablet, computer tower, to smo našli. 6885. Idemo mi uzeti gold bar, sine. 6885. Okej, gdje je ono okej, evo? To. Yes! Yes! A jebate. Evo kamera. Valjda. Jewelry box. Okej. Šta nam fali? Šta nam fali? Rare wine, stamp album i perfume bottle. Jebo, majka, ne mogu ništa. Bježimo mi odavdje. Stvar bježimo malo od komšije. Gdje nam je to? Hoću ti parfem jebote ja! Bjež! Baš ću na tebe ovo! Vidi jebu majku ništa! Bježi! Neću da izgubim sve pare! Ček, možda ovo uspije. Sakri se. Jebem ti pane! Tako da to je bilo to što se tiče ove zanimljive igre. Zaigrajte i vi, znači veoma zanimljiva igra, tako da vidimo se u sljedećoj epizodi, a to da i pas. Ćao!